Kao i svakog vikenda na Ćemovskom polju su se okupili za u avijaciju. Umjesto da gledaju svoje ljubimce na nebu, u nevjerici su gledali u hangar. Činilo se, otići će sve u prah. Kad je buknuo požar, srećom bilo je tu nekih desetak podobranaca, bilo je naš četiri, pet pilota. Mi smo bez obzira na požar, na vatru, sve što je bilo u hangaru izbacili. Pokušali smo, ispalili smo nekih osam boca uh, da da utičemo koliko toko da spasimo, makar nešto nismo uspjeli, jer i vatrogasna služba kada je došla, nisu uspjeli da ugase U trenutku požara ovaj hangar bio je pun dima, ništa se nije vidjelo. Ljudi iz aerokluba rizikovali su svoje živote i uspjeli da izvuku dio letjelica. Opet izgorjele su dvije kao i krilo jedne jedrilice. Štete iznosi oko 50.000 eura, a razlozi incidenta se naslučuju. Ovdje nema neke velike kontrole, ljudi koji dolaze, dobilaze. Moja prepostavka je, dugo godina sam u da je neko u toku jučerašnjeg dana, ne da nas nije to da nas moglo se desiti, ušao u avion ili od djece ili od nekoga, ne znam koga, ali da je upalio prekidač glavni struje. Šta se tada desilo? Tada su aktivirane bezijske pumpe. I te pumpe su vjerojatno radile od juče do, do časa požara, jer su pregrijane pošto je avion na benzin, misle oktanske vrednosti, 100 oktana, znači malo je trebalo doći do varnice ili preoptračenje pumpe koja je bila žarena. Sada je sportski aeroklub ostao bez aviona koje su koristili za izbacivanje padobranaca. Budući da ni ovaj, kao ni drugi sportovi, ne obiluje novcem, izgorila imovina nije bila osigurana. To, nažalost, znači i da će Špiro Mugoša teško doći do novih aviona ukoliko institucije ne pruže ruku jedinom aeroklubu u Podgorici.